Muslimani i Bošnjaci osnovaće kulturni centar tog naroda u Podgorici. To je dogovoreno na sastanku koji je iniciralo udruženje Forum Bošnjaka i Almanah. Intencija je da centar bude organizaciono i prostorno središte svih koji se bave kulturnom baštinom Muslimana i Bošnjaka u Crnoj Gori. Konstituisan je i centralni kao i opštinski odbori koji će obezbediti donatore, a za 19. januar zakazana je skupština donatora. Aktivnosti Centra za kulturu, čije otvaranje je planirano u Podgorici, biće očuvanje baštine, kulturno stvaralaštvo, edukacija, odnosi sa dijasporom i afirmacija etničkih osobenosti Muslimana i Bošnjaka u Crnoj Gori. Želimo i hoćemo da zajednički stvorimo prostorno i organizaciono središte za kreativnu mrežu organizacija i pojedinaca koji se bave istraživanjem, zaštitom i prezentacijom kulturne baštine, stvaralaštvom i afirmacijom demokratskih interesa Bošnjaka, Muslimana i drugih koji osjećaju islamsku tradiciju u Crnoj Gori. U Crnoj Gori ne postoji ni jedna institucija koja se naučno bavi muslimanskim nasljeđem. Rasuder je rekao da još žive kompleksi da je to kulturno blago tuđe i da stvaralački potencijali nisu sistematizovani na pravi način. Forum i Almanah sa idejom i mjerljivim ulogom raširenih ruku čekaju druge organizacije i pojedince da razumiju, podrže i ulože u nešto što će koristiti svakom haviznom pojedincu, grupi i narodu, koga, hvala Bogu, ima od mora do Lađevaca. Ambicija osnivača centra, udruženja Almanah i Foruma Bošnjaka, je da to bude centralna institucija Muslimana i Bošnjaka, a njegov glavni princip biće samoodrživost.